U najnovšem vydanju televizijnog magazina budeme emitovati jaki stan gasifikaciji u opštini Kula i u ruskim Keresture. Budza slova i o produkciji Cvikli. Hodnice o Patrizi jak čeču prihtovanja za novu predstavu Ruskog narodnog teatra Petroridni djadja, ona nje vinovata, i jak bilo na promociji knjižki Rovnjicar u Kocure. Televizijni magazin na njezelju 25. oktobra na 20 hodin. Počitovani patrači, informujeme vas, že od 5. oktobra našu emisiju reprizujeme u novih terminoh. Tak se reprizu televizijnog magazina po novim hodni Patric každu njedzelju na 2 hodin i štvartok na 21 hodinu i 30 minuti. Dobri večer Vojvodino, po novim budzeme reprizovac každi pijatok na 2 hodin i na 9 hodin. Novi reprizni termini za široki plan budu ponzelok na 9 i sobotu na 16 hodin. Reprizi emisiji Paleta hodnisce Patric stredu na 16 hodin i 10 minuti i sobotu na 7 hodin i 40 minuti. Emisiji iz naše arhivi reprizujeme stredu na 16 hodin i 50 minuti i pijatok na 3 hodin i 30 minuti.